Three, two, one, voting's closed. It's fabulous. Kroz pet položenih ispita i dva godišnja doba nakon nastavljamo sa vlogovima. Odlučila sam da ću napraviti jedan poseban vlog sa doživljajima sa ispita i kako su ispiti prošli. A sada ću govoriti o Meusu. Prekjučer sam se vratila sa Meusa, tako da sam puna doživljaja i iskustava. Ok, peto jutro je i krećemo na Meus. MUS ili MEUS ili Model European Union Strasbourg je simulacija donošenja političkih odluka na europskoj razini. Simulacija oponaša rad europskih institucija, tako da smo na ovoj simulaciji imali Vijeće Europske unije, Europsku komisiju, Europski parlament, novinare, lobiste i prevoditelje. Tako da zaista nije moglo biti stvarnije nego što je i još se odvijalo u baš pravom parlamentu u Strasbourgu gdje se donose odluke. Također je bilo zanimljivo gledati sa neke psihološke strane. Prvi dan kad smo došli smo svi znali, a dobro, ovo je simulacija, ok, imamo svoje ime, imamo svoje sjedalo. I nekako što su više dani prolazili, što smo više ulazili u svoje uloge i proučavali i debatirali, to smo se više počeli ponašati kao zapravo pravi članovi Europskog parlamenta i još samim time što smo bili tako obučeni u odijela je pridonjelo cijelom doživljaju. Ja sam bila član Europskog parlamenta, točnije zastupnica Francuske u Socialist and Democrats grupi, to je centar lijevo. I ovo je bio moj prvi MUS. Kad smo došli u parlament, Europska komisija nam je dala prijedlog propisa, a mi kao Europski parlament u suradnji sa Vijećem smo predlagali izmjene danog prijedloga, debatirali smo i glasali smo za ili protiv njegove konačne verzije. Dakle, radili smo baš kako se radi i u pravom parlamentu i provodili smo 12 sati u prostorijama parlamenta, jeli smo tamo, doručkovali i ručali, večere su bile organizirane u centru grada, organizacija je bila odlična. MUS služi prvenstveno u edukativne svrhe, tako da osim što naučimo o radu i funkcioniranju institucija Europske unije, naučimo se i komuniciranju, debatiranju, diplomatskom ponašanju, kompromisu, strpljenju i tako generalno poboljšavamo te takozvane soft skills. Dok sam se prijavljivala, nisam bila sigurna da li da pošaljem prijavu ili ne, zato što ću izgubiti 14 dana za pisanje diplomskog, jer ipak se treba i pripremati za MUS. Nije samo da ode tih 7 dana, ode i 7 dana prije, ali ovo je definitivno bilo iskustvo koje se ne da se isplati, nego... E sada samo kratko da kažem kako je MUS funkcionirao. Bili smo u Strasbourgu 7 dana, putni troškovi nisu bili plaćeni. Od 7 dana, 4 dana smo bili u parlamentu, a prvi dan je bio uvodni dan gdje smo cijeli dan imali radionice, gdje smo učili kako se ponaša u parlamentu, o čemu točno raspravljamo. Još jednom utvrdili koje zakone je bitno pročitati i da li smo dobro shvatili o čemu ćemo raspravljati. Tako da smo svi bili spremni za pregovore, rasprave i debate. I onda smo sljedeće 4 dana bili u parlamentu, doslovno od jutra do mraka. Navečer smo imali organizirane partije i imali smo gala večeru, imali smo podjelu certifikata. Zaista su učinili tih 7 dana da ne da budu za pamćenje, nego...
zadnji dan u Strasbourgu, odnosno točno za 2 sata putujem napred za Bruxelles. I baš danas je sunčano, sve ostale dane kad smo bili, dobro malo puše, ali sve ostale dane kad smo bili tu je ili padala kiša ili je bilo oblačno. Još nekako nisam svjesna da sam bila i da se završilo i da sad idem natrag, vjerojatno kad dođem u Briselu s obuću, onda kad ću gledati slike, shvatiti šta je to bilo, šta se dogodilo. U 6 smo se budili, u 8 smo ili pola 9 smo došli doma. Organizacija je bila odlična, ja sam dobila stipendiju, pa nisam morala plaćati participaciju, inače 150 eura, što pokriva i smještaj i hranu i sve materijale i prijevoz za tjedan dana. Najviše sam se družila sa Turcima, dvoje prevoditelja i jedna djevojka koja je bila sa mnom u grupi. Toliko smo uspomene napravili u ovih 7 dana i toliko vam ljudi prirastu srcu da, ne znam, jednostavno takve nekakve stvari nisu mi još jasne. Uglavnom sad idem na tramvaj i onda na vlak za Luksemburg i onda iz Luksemburga za Brisel. Pa pa! Eto, ako bilo koga zanima sudjelovanje u EMI-u, slobodno mi se javite, odgovorit ću na sva pitanja, mogu vas spojiti s organizatorima, tako da nemojte se ništa ustručavati, zaista svakome preporučam to iskustvo. Evo sad kad već snimam ispred Europskog parlamenta u Briselu, da im napravim kratku promociju, svi koji se nalazite u Briselu, posjeta Europskom parlamentu je besplatna, tako da svi možete besplatno vidjeti prostorije Europskog parlamenta. I'm gonna miss you so much.